السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Asim bin Sabit je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov otac je bio Sabit bin Kajs, a njegova majka se zvala Šamuz bint Ebu Amir. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Abdullaha bin Džahaša u toku bitke na Uhudu, kad su nevjernici iz Mekke napali iznenada, što je stvorilo veliku paniku među muslimanima. Hazreti Asim se nije pomakao sa svog mjesta koje je bilo pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dao je zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem do svog zadnjeg dana. On je bio strijelac postavljen od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pripadao je Aus plemenu i učestvovao je u bitci na Bedru. Na dan bitke na Bedru časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao ashabe kako će se boriti kad se sretnu sa neprijateljima. Hazreti Asim je odgovorio: O Allahov poslaniče, kad budu blizu naših strijela, koristit ćemo naše strijele. Kad priđu bliže da ih naše kamenje može dostići, koristit ćemo kamenje. Onda je uzeo 3 kamena u svoju ruku, jedan u jednu ruku, a druga 2 u drugu ruku. I rekao je: kad priđu dovoljno blizu da ih možemo napasti sa našim kopljima, koristit ćemo koplja. Kad se koplja polome, borit ćemo se svojim mačevima. Na ovo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista ovo je tačan način da se borimo u toku borbe. Još je dodao: kogod želi da se bori, trebao bi da se bori prema Asimovim instrukcijama. U to vrijeme ratovalo se sa mačevima i kopljem, i to je bio jedini način. Kamenje je također bilo korišteno. Nije bilo kao na današnjici da se ubijaju nedužni ljudi i djeca. Nemusliman je napisao knjigu u kojoj spominje način ratovanja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govoreći da neki osuđuju Muhameda zato što se borio u ratovima. Nekoliko stotina ili hiljada je poginulo u takvim ratovima. A oni koji smatraju sebe napredujućim osobama i advokatima čovječanstva
su ubili više od 70 miliona ljudi. Većina njih su bili civili. On ovdje je govorio u vezi Drugog svjetskog rata. Kako god, nažalost, muslimani traže pomoć od ovih istih ljudi. Nažalost, danas muslimani ubijaju svoju braću muslimane bez ikakvog razdvajanja. Umjesto da koriste metode, kad neprijatelj napadne, treba da koriste različite vrste odbrane. Oni napadaju i ubijaju nedužni narod. Spomenuto je u hadisu da je Hazreti Ali radijallahu anhu se vratio sa iskrivljenim mačem od borbe u toku bitke na Uhudu. Mač se iskrivio od velike borbe. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao Hazreti Fatimi radijallahu anha: čuvaj ovaj vrijedni mač, dokazat će se od koristi u toku bitke. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo šta je on rekao i dodao je: ako si pokazao odlično sa mačem danas, onda su i Sahl bin Hunayf, Ebu Duđanah, Asim bin Sabit i Haris bin Sama pokazali odličnost u mačovanju. U hadisu se spominje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao uslugu jednom zatvoreniku sa bitke na Bedru. Ebu Uza Amr bin Abdillah, koji je pjesnik, oslobodio ga je. Razlog ovome je bio zato što je on rekao: o Muhammede, ja imam 5 kćerki i ja sam njihov jedini staraoc. Molim te, oslobodi me radi njih kao znak sadake. Zbog ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je oslobodio. Ebu Uza je rekao: dajem ti iskrenu zakletvu da poslije ovoga nikad se neću boriti protiv tebe u budućnosti, niti ću ikome pomoći u njihovim ratovanjima protiv tebe. Kad je čuo ovo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je poslao natrag i oslobodio ga je bez tražnje ikakve nadoknade. Kad su Kurejšije trebali da krenu na Uhud, Safvan bin Umeja mu je prišao i rekao: pođi i ti sa nama. On mu je rekao: zakleo sam se Muhammedu da neću ratovati protiv njega, niti ću pomagati one koji ratuju protiv njega. Onda je on oprostio i pustio me. Čuvši ovo, Safvan mu je garantovao ako on pogine, da će on usvojiti njegove kćeri, a ako preživi, dat će mu brdo blaga, koje će samo trošiti za svoju porodicu. Drugim riječima, nagovorio ga je da im se pridruži. I ako bude ubijen, ponašat će se prema njegovim kćerkama kao prema svojim, ali ako preživi, dobit će ogromno blago. Poslije ovoga Ebu Uza je počeo da prikuplja druga arapska plemena i nagovara ih da ratuju. Ne samo da se on pridružio, već je okupljao druge ljude da se bore protiv muslimana. On je onda otišao u borbu. U toku bitke opet je bio zarobljen. Niko drugi od Kurejšija nije bio zarobljen sa njim. Kad je upitan u vezi svoje zakletve, odgovorio je: Muhammede, ja sam bio primoran da se borim jer imam kćeri, da se brinem o njima. Molim te, budi milostiv prema meni. Ponovio je isti razlog od prije i molio je za oprost. Data mu je usluga prije i bio je oslobođen. Kako god, došao je da se opet bori protiv njih.
Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Gdje je tvoja zakletva koju si mi dao? Apsolutno ne. Sad se to nikada ne može desiti. Allaha mi, neće ti biti dozvoljeno da hodaš Mekom, da govoriš da si prevario i šalio se sa Muhammedom 2 puta, neuzubillah. Prema drugim hadisu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da zaista vjernik ne smije biti ujeden 2 puta iz iste rupe. Onda je naredio Asimu bin Sabitu da ga ubije. Asim je to i učinio. I kad je samo bio kažnjen za svoj kriminal, opet ljudi kritikuju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je radio okrutnost, neuzubillah. Ovih dana političar iz Holandije Geert Wilders pretjeruje svaku mjeru u vrijeđanju karaktera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako on može da pokaže primjer oprosta u svijetu ili bar u svojoj vlastitoj zemlji, koji je spomenut ranije, onda njegove lažne optužbe mogu biti opravdane do neke granice. Kako god Hazur kaže, on nikad neće biti u stanju da pokaže primjer sličan ovom. Hazreti Mirza Bashir Ahmad je spomenuo incident u vezi rađi u knjizi Sirat Hatamun Nebijin u mjesecu Safar 4. godine poslije hidžre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 10 ashaba pod vođstvom Asim bin Sabita. Rekao im je da u tajnosti putuju prema Meki i izvide i da ga informišu u vezi njihovih planova i motiva. Kako god, ovi ljudi još nisu bili otišli kad su ljudi iz plemena Adal i Karah došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekli su da su mnogi ljudi naklonjeni islamu i da im trebaju ljudi koji bi im pomogli da propovijedaju islam i također da im pomognu da ovi ljudi priđu islamu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zadovoljan sa ovim pozivom i ova grupa koja je bila spremna za izviđanje je bila poslata sa ovim ljudima. Razistinilo se da su ovi ljudi bili lažovi i da su došli u Medinu i bili nagovoreni od plemena Benu Lahjan, koji su željeli da se osvijete zbog svog poglavice Sufjan bin Halid, koji je bio ubijan od strane muslimana. Nastavili su da planiraju kako da ubijaju muslimane. Ako ovi postignu, obećali su narodu iz plemena Adal i Kara puno kamila za nagradu. Kad su stigli između Asfan i Mekke, poslali su tajnu poruku plemenu Benu Lahjan da su stigli sa muslimanima i da trebaju oni da im se pridruže. Ovih 10 muslimana je bilo napadnuto od strane 200 mladih ljudi iz plemena Benu Lahjan, 100 od njih su bili strijelci na mjestu zvanom Rađi. Kako da 10 muslimana se suprotstavi 200 ratnika, muslimani nisu bili naučeni da bacaju svoja oružja. Ashabi su odmah ustali i otišli na jednu uzbrdicu koja je bila blizu i pripremili se za napad. Nevjernici su ih pozivali i rekli: siđite dole, dajmo vam obećanje da vas nećemo ubiti. Asim radijallahu anhu je rekao: mi nemamo povjerenje u vaše ugovore i obećanja i ne spuštamo se dole radi vašeg obećanja. Asim radijallahu anhu je digao svoju glavu prema nebu i rekao je: o Allahu, ti si svjedok našeg stanja, prenesi situaciju našeg stanja tvom poslaniku. Dalje piše u vezi ovog incidenta: kad su Kurejšije saznali da je Asim bin Sabit jedan od ubijenih, zbog toga što je on ubio jednog od njihovih poglavica, poslali su neke ljude iz svog plemena i rekli su da se njegova glava donese ili bilo koji drugi dio tijela, da svoju osvetu mogu ugasiti.
U drugim hadisima se spominje da je majka od te osobe koju je Asim radijallahu anhu ubio se zaklijela da će piti vino iz lobanje onoga koji je ubio njenog sina. Kako god Allahova moć je bila takva, da kad su ovi ljudi stigli tu, roj pčela prekrio je njegovo tijelo i nisu se micale. Dali su sve od sebe da otjeraju ove pčele i ose, ali nisu uspjeli. Vratili su se bez uspjeha. Poslije je nevrijeme i velika kiša udarila i odjednom je odnijela Asimovo radijallahu anhu tijelo. Zapisano je da kad je primio islam, se zakleo da će se kloniti svega što je povezano sa mnogoboštvom, do te granice gdje nije nikada ni dotakao idolopoklonika. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu bio obaviješten u vezi njegovog ubistva, rekao je: vidite kako uzvišeni Allah zaštićuje emocije voljenih sluga. Ispunio je Asimovu radijallahu anhu zakletvu i poslije njegove smrti idolopoklonci ga nisu mogli dotaći. Hazreti Asim radijallahu anhu je također poznat kao Hami ud-Dabar, osoba koja je bila sačuvana od osa ili pčela. Uzvišeni Allah ga je zaštitio kroz pčele. Poslije smrti Hazreti Asima radijallahu anhu i njegovih ashaba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mjesec dana klanjao kunut i u toku sabaha namaza gdje je proklinjao ova plemena koja su ovo uradila. U drugim hadisima se spominje da je Hazreti Asim ispaljivao strijele prema neprijateljima i ponavljao je sljedeći stih: al-mautu haqqun wal hayatu batil wa kullu ma qadal ilahu nazil bil marri wal maru ilahi a'il. Što znači, smrt je neizbjegavajuća, a ovo svjetske stvari su beskorisne. I šta je god Allah odredio za ljude će zaista da prođe, a čovjek nema izbora nego da to prihvati. Kad mu je nestalo strijela, počeo je da se bori sa kopljem. Kad se i to slomilo, izvadio je mač i dao je svoj život. Drugi ashab kojeg ću da spomenem je Hazreti Sahel bin Hunayf Ensarija. Hunayf je bilo ime njegovog oca, a ime majke je bilo Hind bint Rafi. Imao je dvojicu braće Abdullaha i Nauman sa majkine strane i njegova djeca su se zvala Asad, Osman i Sad. Njegova djeca su boravila u Medini i Bagdadu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stvorio bratstvo između njega i Hazreti Alija radijallahu anhu. On je pratio poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim borbama, uključujući bitku na Bedru. Hazreti Sahel bin Hunayf je imao veliki status, ali nije imao veliko bogatstvo. Hazreti Ebu Uejna prenosi da je čuo Zuhrija da kaže da od ratnog plijena od Benu Nazir časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dao ništa ni jednom ensariji osim Sahel bin Hunayf i Hazreti Abu Džanna, jer im je obadvojici trebala finansijska pomoć. Ibn Ishak govori da poslije preseljenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, Hazreti Ali radijallahu anhu je ostao u Meki 3 dana i 3 noći. Vratio je sve stvari koje su bile date časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem njihovim gazdama. Poslije toga je došao i pridružio se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem.
U toku putovanja Hazreti Ali je ostao nekoliko noći u Kuba. On kaže, u Kuba bila je jedna neudata muslimanka. Vidio sam svake noći da je neki čovjek dolazio i kucao joj na vrata. Ta bi žena izašla napolje i onda on bi joj dao nešto, što bi ona uzela. On kaže, ovo mi je postalo sumnjivo i rekao sam joj, o čedna ženo, ko je osoba koja dolazi svake noći i kuca ti na vrata i kad otvoriš vrata daje ti nešto? Ti si muslimanka koja nema muža, zato da izlaziš po noći i da se srećeš sa čovjekom nije u redu. Ona je odgovorila, ta osoba je Sahal bin Hanif. On zna da ja sam sama i da nemam nikoga sa sobom. Zbog toga kad noć dođe, on razbije idole svojih ljudi i donosi ih meni da ih ja mogu spaliti. Ibn Ishaq kaže da Hazreti Ali radijallahu anhu bi često spominjao ovo u vezi Hazreti Sahl dok nije umro, da kako je Hazreti Sahl ovo radio da bi istrijebio idolopoklonstvo iz svog naroda. Hazreti Sahl je bio jedan od ashaba koji je ostao nekolebljiv u toku Uhuda i ostao dostojan svoje zakletve časnog poslaniku sallallahu alejhi ve sellem do kraja svog života. On je stajao kao štit ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vremenu kad je veliki napad bio izveden od neprijatelja. Ovaj napad je učinio muslimane da se razaspu. Tog dana je bacio strijele umjesto časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, dajte strijele Sahlu, jer je njemu lahko da ih baca. U hadisima je zabilježeno da je bio neki Jevrej koji je bio ekspert u bacanju koplja i bio je bolji od svih. U toku osvajanja Benu Nazir, šator je bio pripremljen za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj Jevrej je bacio koplje koje je stiglo do šatora. Šator je bio premješten prema naređenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije ovoga Hazreti Ali radijallahu anhu je otišao da nađe ovog Jevreja. U isto vrijeme ovaj Jevrej Gazud je planirao sa njegovom grupom da ubiju jednog od muslimanskih poglavara. Hazreti Ali radijallahu anhu ga je presreo i ubio ga je. Donio je njegovu glavu ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni koji su bili sa ovim Jevrejem su pobjegli. Časni poslanik je poslao 10 ljudi pod vođstvom Hazreti Alija radijallahu anhu da kazni ove ljude. Pratili su ih i ubili su ih zbog toga jer su planirali razna ubistva. Hazreti Sahl bin Hunayf Ensarija je također bio dio grupe koji su sa Hazreti Alijem radijallahu anhu pratili i ubili ove osobe, koji su pokušali da ubijaju muslimane sa grupom kopljanika. U tim danima nije bilo ni jedan dan da prođe u miru. Neprijatelji su vrebali da odu i napadnu prvom prilikom, tako da ovakvi neprijatelji bi trebali biti kažnjeni na isti način. Poslije pobjede na Hajbaru, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uputio prema Vadil ul Qara. Kad je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem armija stigla, Jevreji na Vadi ul Qara su bili spremni za rat. Dočekali su muslimansku vojsku obasipajući ih strijelama. Sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem po imenu Midam je skidao sedlo
sa poslanikove sallallahu alejhi ve sellem kamile, lutajuća strijela ga je pogodila i umro je na mjestu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah naredio da se redovi naprave i spreme za napad. Dao je zastavu Hazreti Sad bin Abadah i jednu zastavu Hazreti Hubah bin Munziru, drugu zastavu Hazreti Sahel bin Hunejf i treću Hazreti Abadu bin Baširu. Rezultat ovoga je bio da su muslimani osvojili to mjesto i Allah je dao pobjedu muslimanima sa velikim ratnim plijenom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao tu 4 dana i podijelio je ratni plijen između ashaba. Poslije pobjede on je ostavio zemlju i voćnjake sa ovim Jevrejima, ali je postavio sakupljača. Ovo je veliki primjer lijepog ponašanja čak i prema neprijateljima. Da njihova imanja su ostala njihova, jedino su morali plaćati porez. Prema tradicijama tog vremena, ako neko na silu uzme imanje i bogatstvo, to je bilo u redu, kako god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pokazao dobrotu. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bašir Ahmed Sahid piše u njegovoj knjizi Pečat poslanika: kad je Sirija bila osvojena i kršćani koji su živjeli tu i sada bili pod islamskom vladom, jednog dana se je desilo da su dva ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Sahl bin Haif radijallahu anhu i Kajs bin Sadra, su sjedili negdje u gradu Kadsija kad je kršćanski pogreb prolazio. Kad su ovo ugledali, oba dvojica su ustali s poštovanjem. Drugi musliman koji nije bio u društvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nije znao moralne kvalitete koje islam uči, bio je vrlo iznenađen i rekao je Sahl i Kajsu radijallahu anhu: ovo je sahrana od kršćanina. Oni su odgovorili: zaista mi smo svjesni toga, ali praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila da ustane kad sahrana nemuslimana prođe i rekao bi: da li oni ne posjeduju dušu koju je Allah stvorio? Ovo je jedan od načina da predajemo čast humanosti i da privedemo kraju mržnje između religija, i ovaj temelj je postavljen od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije su ashabi praktikovali njegovu praksu. Ebu Veil prenosi da su bili u Safin kad je Hazreti Sahl bin Hunejf ustao i rekao: o ljudi, smatrajte sebe da ste sa greškama, jer mi smo bili sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dan Hudejbije. Da smo shvatili stanje borbe, sigurno bi se uključili. Onda je Hazreti Omer bin Hatab stigao u toku incidenta na Hudejbiji i rekao: o Božji poslaniče, zar mi nismo na pravom putu, a nevjernici na pogrešnom? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzvratio: zaista jesmo. Onda je on rekao: zar oni koji su ubijeni između nas su u džennetu, a njihovi u džehennemu? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzvratio: zaista jesu. Zašto smo onda stavljeni na ovakvu sramotu radi naše vjere, da potpisujemo ovaj ugovor na dan Hudejbije? Zar se ne bi trebali vratiti natrag dok Bog ne razriješi stvari između nas? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: o Hatabov sine, ja sam Allahov poslanik i Allah nikada neće dozvoliti da ja propadnem. Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i ponovio šta je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr radijallahu anhu mu je rekao: on je Allahov poslanik i Allah nikad neće dozvoliti da propadne. Dalje u Buhariju piše da je tad sura El-Fath bila objavljena i cijelu je suru proučio Hazreti Omeru radijallahu anhu. Hazreti Omer je onda rekao: o Božji poslaniče, je li ovo pobjeda? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: jeste. U komentaru ovog hadisa Hazreti Sejd
Uliula Šah Sahib piše da mjesto Safin je između Sirije i Iraka, gdje je Hazreti Ali i Muavija se sukobili. Kad je armija od Muavija shvatila da su pred kraj neuspjeha, digli su časni Kur'an u zrak i rekli neka časni Kur'an odluči između nas. Onda prema naredbi Hazreti Ali radijallahu anhu borba se je završila. Neki su se bunili zbog toga što je zaustavio borbu. Hazreti Sahl je bio na strani Alija radijallahu anhu i rekao im: ne smatrajte svoje mišljenje ispravnim, jer prije ovoga Hazreti Omer je također imao nesporazum, ali kako je vrijeme prolazilo, pokazalo je da je strpljenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i držanje do ugovora se pokazalo blagoslovljenim i bili su zaštićeni od neprijatelja. Onda je rekao: što neki smatraju slabosti i sramota, postalo je izvor snage i časti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pazio na svaki detalj tog ugovora. Nije bilo važno da li bili mali ili veliki detalji, iako su bili izdani u ovom ugovoru i nije se mogao ispuniti do kraja. Vjernik uvijek mora da misli pozitivno i mora dati sve od sebe da uvijek potpiše ugovor radi Allahove milosti. I da pratimo sve detalje ugovora je istinski cilj svakog vjernika. Ali također ne trebamo dozvoliti da nas neko izda dva puta. Na početku Hudejbija Allah je obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zbog toga je Hazreti Sahl rekao: ako je ugovor sklopljen i borba će se završiti kao rezultat toga, onda i oni trebaju da se sjete ugovora na Hudejbiji i sklope ugovor. Hazreti Sahl bin Hunayf spominje: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je rekao: ti si moj izaslanik kojeg šaljem u Meku. Idi i prenesi moj selam. Reci im da im je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao instrukcije u vezi 3 stvari. Da se ne zaklinju u ime svojih predaka, jer to je zabranjeno i grijeh je. Kad odu da vrše nuždu, ne bi trebali okrećati leđa prema kibli. Treća, kad završe nuždu, ne bi trebali koristiti kosti ili đubre. Velika je mudrost u ovome, jer oni nose razne bakterije na sebi koje mogu da prouzrokuju infekcije. Na ovom vremenu toalet papir i voda se pretežno koriste, ali u to vrijeme kamenje i kosti su se koristile i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da se koristimo ovim. Kao što je spomenuto u vezi Hazreti Alija kad je rekao da njegov mač uradio je sjajan posao i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo Hazreti Asima radijallahu anhu i Sahl bin Hunayfa da su i njihovi mačevi uradili sjajnu stvar. Kad je Hazreti Ali uzimao njegov bejat, Hazreti Sahl je bio sa njim. Kad je Hazreti Ali otišao u Basru, postavio je Hazreti Sahla za svog predstavnika. Borio se na Alijovoj strani kada je bila borba na Safin. Hazreti Ali radijallahu anhu ga je postavio za vladara Irana. Kako god ljudi tu ga nisu prihvatili. Onda je Hazreti Ali postavio Hazreti Zijada kojeg su oni volili. Uspostavio je ugovor sa njima i oni su plaćali porez. Oni nisu otjerali Hazreti Sahla zbog toga, ne daj Bože da je on radio nešto loše. Radije svi imaju različito ponašanje i atribute, tako da je Hazreti Zijad bio bolji da se nosi s ljudima Irana. Hazreti Sahl bin Hunayf je preminuo u Kufi u 38. godini poslije hidže, dok se je vraćao iz borbe na Safin. Hazreti Ali radijallahu anhu je klanjao njegovu dženazu.
Kad je Hazreti Ali klanjao dženazu od Hazreti Sahl bin Huneifa, rekao je Allahu Ekber 6 puta. Neki ljudi se nisu slagali sa ovim. Onda im je on rekao da je Hazreti Sahl bio ashab koji se je borio u bitci na Bedru. Kad je njegovo tijelo bilo doneseno do mjesta Džabana, neki ashabi su ih sreli i pitali su Hazreti Alija radijallahu anhu: O emirul mu'minin, mi nismo bili prisutni dženazi od Hazreti Sahl. Onda im je Hazreti Ali radijallahu anhu dozvolio da mu klanjaju dženazu. Treći ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Džabar bin Sakar. On je sin Sakar bin Umaija. Hazreti Džabar zajedno sa 70 ensarija je uzeo bejat, zakletvu na Akba Sanija. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sklopio bratstvo između njega i Hazreti Migdada bin Amr. Kad je bitka na Bedru bila, imao je 32 godine i slat je u Kajbar i druga mjesta da pomogne u proizvodu hurmi. Preselio je u Medinu u toku perioda halife Osmana radijallahu anhu u 30. godini poslije hidžre. Imao je 62 godine kad je preminuo. Hazreti Džabar je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim drugim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Džabar bin Sakar kaže, dok su putovali prema Meki, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: koji među nama će otići prvi kod Asaja i prije nego što stignemo će napraviti bunar i pokriti bunar sa zemljom i nasuti ga sa pitkom vodom. Hazreti Džabar je ustao i rekao da će on da ide i uradi ovo. Stigao sam u Asaju i iskopao sam bunar i napunio ga s vodom. Onda sam zadrijemao i spavao sam neko vrijeme, dok se nisam probudio osjetivši da je osoba sa kamilom bila blizu bunara. Pokušao sam da ga zaustavim. Ova osoba mi je rekla da idemo do bunara i shvatio sam da je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je onda posjeo svoju kamilu blizu vode, onda mi je rekao da uzmem posudu i da idem s njim. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao do bunara, uzeo je abdest i ja sam također uzeo abdest. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda ustao da klanja namaz i ja sam stao na njegovu lijevu stranu. Prvo što bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio kad je stizao negdje u novo mjesto, uzeo bi abdest i klanjao namaz. Kad sam stao na njegovu lijevu stranu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je uzeo za ruku i stavio me na njegovu desnu stranu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao na filu i on je odlučio da klanja kraj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem premjestio sa njegove lijeve strane na desnu. Hazur kaže, kad se namaz klanja u džematu i imaju samo dvije osobe, onda druga osoba će da stoji na desnoj strani od imama. On kaže, mi smo tek počeli da klanjamo kad su ostali pristigli. Na dan bitke na Bedru, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio dovu
O Allahu, budi dovoljan meni protiv Naufal bin Havaili. On je bio vođa idolopoklonika iz Mekke. Hazreti Džabar bin Sakar ga je zarobio, a Hazreti Ali radijallahu anhu ga je ubio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslije pitao da li iko ima vijesti u vezi Naufal. Hazreti Ali je rekao da ga je on ubio. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio: sva hvala pripada Allahu koji je primio moje molitve. On je bio žestoki neprijatelj, zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio Allahu da bude dovoljan njemu protiv ovog neprijatelja. Onda je uzvišeni Allah našao način za njegovu smrt. Spomenuto je u hadisima da kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, svaka osoba je željela da on bude njegov gost. Postoje mnogi hadisi u vezi ovoga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: gdje god moja kamila se zaustavi, u toj ću kući i da ostanem. Kako je poslanikova kamila prolazila, ljudi su i dalje nastavili da pitaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ostane kod njih. On im je rekao da se sklone sa puta jer će ona da sjedne gdje Allah to bude želio. Nastavila je da ide gdje su sad vrata od poslanikove džamije i sjela je tu. Kad je kamila sjela, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio objavu. On je još sjedio na kamili kad je ustala i malo je još došla naprijed. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pustio njene uzde. Ona se vratila na prvo mjesto i spustila je svoj vrat. Onda je Hazreti Džabar radijallahu anhu pokušao da pomakne njen vrat, nadajući se da će biti bliže Benu Salma. Ali se nije pomakla i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sišao, govoreći: ako Bog da, ja ću se nastaniti ovdje. I onda je proučio ajet: ti reci, moj gospodaru, spusti me na blagoslovljeno mjesto, jer ti si najbolji od onih koji spuštaju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: čija je kuća najbliža? Hazreti Ebu Ejub Ensarija je rekao: ovo je moja kuća i ovo su vrata i mi smo stavili sedlo tvoje kamile unutra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: hajdemo da pripremimo mjesto gdje ćemo se odmoriti. I onda je otišao da se odmori. Šat bin Kajs je bio stariji čovjek koji je bio opak i nevjernik i imao je puno mržnje prema muslimanima. Jednom je prošao kraj grupe muslimana koji su sjedili i razgovarali. Kad je vidio kako lijepo sjede i razgovaraju s ljubavlju i jedinstvom, postao je vrlo ljut. On prije islama se je tako ponašao, ali poslije kad je prihvatio islam promijenio se. Podsjetio ih je starih dana, kad su se svađali i nadvikivali slogane jedni protiv drugih. On je rekao jednom Jevreju da ide i sjedi sa njima i da ih podsjeti u vezi neke borbe iz ranijih dana i kako su se ponašali prije. On im je rekao neke pjesme koje su pjevali jedni protiv drugih. I jedno pleme je ponovilo te pjesme. Ovo je zapalilo staru vatru mržnje u njihovim srcima, koja ih je odnijela u dane neznanja.
Onda je i drugo pleme reklo: i mi smo ove pjesme pjevali protiv vas. I tako kako su sjedili zajedno samo malo prije vremena, sad je došlo do toga da su se dogovorili na bitku i odredili su mjesto gdje će se boriti jedni protiv drugih. Ovo je stiglo do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je otišao kod Aus i Hazradž plemena u pratnji sa ashabima koji su bili muhadžiri. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o muslimani, bojte se Allaha, bojte se Allaha. Da li vi iznosite tvrdnje kao u danima neznanja, dok sam ja još među vama? Kad je uzvišeni Allah vas uputio u islam, počastio vas. Stavite kraj danima neznanja. Sačuvao vas od nevjerovanja još jednom kao u prošlosti. Da li vi sad se vraćate u stare dane? Ashabi su shvatili da su ovo bila šejtanska posla i način da ih zavadi, tako da su spustili svoja oružja, porekli bilo kakvu borbu i pokorili se časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zakleli su mu se na poslušnost i počeli da se grle jedni između drugih. Uzvišeni Allah je objavio ove ajete. Reci im, o sljedbenici knjige, zašto poričete Allahove ajete, a Allah je svjedok onoga što vi radite. Hazreti Aus bin Kejzi i Hareti Džabar bin Sakar, zbog toga što su se ponašali kao u prošlosti, zbog šatihove zablude, su ti ljudi zbog kojih su sljedeća naređenja bila objavljena. Ovi koji vjerujete, ako budete slijedili grupu onih kojima je data knjiga, oni će vas ponovo napraviti nevjernicima nakon što ste vjerovali. Kako da ne vjerujete, a vama se uče Allahovi ajeti i njihov poslanik je prisutan među vama. A onaj koji se čvrsto drži Allaha, uistinu je upućen na pravi put. Ovo je bilo stanje njihovo, ali su se popravili čim je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem skrenuo pažnju da se ponašaju na isti način kao prije njega. Odmah su se izmirili. Ovo su bili njihovi primjeri onim ljudima koji se spletu na današnjici radi pogrešnog osjećanja njihove časti i ega u vezi nevažnih problema. Ako su oni koji su bili žedni krvi jedni između drugih i koji su bili u ratovima mogli da postanu braća, onda kako oni koji uče istu kelmu i oni koji su rođeni u istom džematu ne mogu da izbrišu svoj ego? Postoje mnogi problemi koji dođu na vidjelo, koji su prouzrokovani sa lažnim egom i koji su poremetili veze radi ovoga. Nekad se produže ovi problemi mjesecima i godinama. Hazur kaže, neka omladina mi piše da naše porodične veze su uništene, ali nove generacije žele da uspostave ove veze ponovo. Ali zbog naših starijih, ovo se ne može desiti. Ovakvi ljudi bi trebali da učenje uzvišenog Allaha bude na prednosti. Učenje o ljubavi, samilosti, jedinstvu. Allah nas je učinio jednom nacijom. Trebamo da živimo zajedno kao jedna nacija i nikad ne bi trebali da se predamo našem lažnom egu. Da nas uzvišeni Allah uputi sve.
Također je spomenuto kad je Hazreti Omer radijallahu anhu izbacio Jevreje iz Hajbera, uzeo je Ensarije i Muhadžire sa sobom. Hazreti Džabar i Jazid su bili također sa njim. Oba dvojica su dolazili tu prije da rade procjenu voća i zemlje za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uvijek su ravnopravno dijelili svima. U toku podjele kad je Hazreti Omer podijelio ashabima raznu imovinu, tu je dao nešto i Hazreti Džabaru bin Sakar. Hazur kaže, ovo je bilo ponašanje nekih ashaba, da uzvišeni Allah uzdigne njihov status. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.